Prije svega, dobar dan svima. Želim prvenstveno da izrazim veliku zahvalnost organizatorima na pozivu i na prilici da diskutujemo o ovoj jako važnoj temi. Ovakvih diskusija treba da bude što više, jer moramo da se konstantno podsjećamo na značaj i važnost evropskih integracija za Crnu Goru. Posebno mi je drago što su se organizatori odlučili za naslov konferencije "Vrijeme je da krenemo dalje". I to vidim kao ujedno, odnosno istovremeno, i optimističnu i upozoravajuću poruku. S jedne strane, ona je optimistična jer zaista jeste vrijeme da krenemo dalje, ali i upozoravajuća u smislu da ukoliko sada ne krenemo dalje, pitanje je kada ćemo imati priliku da napredujemo na evropskom putu. Ja bih uz svo dužno poštovanje i veliku ljubaznost prema našoj ljubaznoj moderatorki morao reći da mi nismo zvanično nikad iz Brisela čuli riječ nazadovanje. Nijedan izvještaj Evropske komisije nije koristio tu riječ, ni regresija, ni backsliding. Možemo u praktičnom smislu interpretirati da li je to, da li zaista faktički jeste bilo nazadovanje ili nije, ali moram reći da za razliku od nekih drugih zemalja u regionu, izvještaj Evropske komisije za Crnu Goru nikad nije pomenuo takve termine. Ono što se jeste pominjalo, a što jeste i treba da bude razlog za našu zabrinutost, a to je da već godinama Crna Gora brže ili sporije napreduje u usklađivanju implementacije pravne tekovine, a nažalost u nekim poglavljima stagnira. Šta je potrebno da uradimo, i preći ću odmah na konkretne stvari. Prvo i osnovno što moramo da uradimo jeste da napravimo napredak u vladavini prava, napredak u poglavljima 23 i 24, kako bismo mogli da nastavimo dalje. To je cilj ove vlade koja će se formirati iduće sedmice i koja je formirana sa vrlo jasnom i preciznom agendom koja podrazumijeva ubrzanje procesa evropskih integracija Crne Gore. Konkretno, kao što rekoh pod broj 1, ostvariti napredak u poglavljima 23 i 24, obaviti hitno što je prije moguće imenovanja u pravosuđu, jer od toga zavisi i napredak u tim poglavljima, dobiti report o privremenim mjerilima i krenuti u zatvaranje poglavlja. Kako to uraditi? Dakle, moram reći pod broj 1, imenovanja u pravosuđu su u nadležnosti parlamenta i moje je očekivanje, a mislim da je očekivanje i cjelokupne i političke i društvene javnosti, da parlament, odnosno politički akteri u parlamentu, pokažu odgovornost, dokažu na djelu ono što deklarativno stoji u njihovim programima i njihovim izjavama, a to je da svaka politička stranka u parlamentu se zalaže za evropske integracije Crne Gore, odnosno što skorije punopravno članstvo Crne Gore u Evropskoj uniji. I to će zaista biti jedan test, ne samo za novu većinu, već za cjelokupni parlament. Ja se nadam i ubijeđen sam da i u novoj većini i u opoziciji postoji dovoljno sluha i dovoljno odgovornosti da se razumije da je izbor pravosudnih funkcija prijeko potreban i da ga treba obaviti što prije kako bismo mogli konačno da krenemo dalje u procesu evropskih integracija. Druga stvar koja je izuzetno značajna, a čuli smo sasvim opravdane kritike na taj račun malo prije, jeste osnaživanje pregovaračke strukture. Pregovaračka struktura mora da bude robustna, ali mora da bude i agilna. Moramo da vratimo glavnog pregovarača, moramo da osnažimo misiju Crne Gore pri Evropskoj uniji, moramo da identifikujemo i popunimo neuralgične tačke u administraciji, tu prvenstveno mislim na mogućnost pisanja, uspješnog pisanja
recimo infrastrukturnih projekata. I kad bismo to napravili, na taj način osnažili i pregovoračku strukturu pod uslovom da izvršimo imenovanja u pravosuđu, mislim da možemo brzo da krenemo sa zatvaranjem onih poglavlja koja su praktički već spremna. Po dva, ono na čemu će se zasnivati aktivnosti vlade Crne Gore u domenu evropskih integracija kao ključnog opredeljenja vlade, bit će pored ostaloga i strateško komuniciranje o Crnoj Gori kao najboljem izboru Evropske unije u smislu pokazivanja da proširenje je živo, odnosno da Evropska unija zaista ima namjere da primi nove članice i Crna Gora definitivno treba da bude prva među njima. U tom smislu sasvim sigurno će biti potrebno razviti jednu intenzivnu diplomatsku aktivnost u smislu posjeta prestonicama država članica, jačanje naše diplomatske mreže, osmišljavanje kampanje strateškog komuniciranja kako sa domaćom javnošću, tako i sa stranom i nadamo se u tom smislu da ćemo moći da se metaforički izrazim da Podgoricu približimo Briselu, ali i da Brisel približimo Podgorici. I treće, intenzivno treba da radimo sa Briselom u vezi sa novim planom rasta za Zapadni Balkan. U okviru toga postoje mogućnosti za dobijanje dodatnog novca, mogućnosti rane integracije u jedinstveno tržište Evropske unije i kao primjer, ilustrativan primjer ću pomenuti SEPA, odnosno Single Euro Payments Area. Ukoliko bi Crna Gora postala dio SEPE, mi bismo, kad se uzmu u obzir sve doznake koje dolaze iz inostranstva od naše dijaspore ka Crnoj Gori, to bi bilo na nivou od 70-80 miliona eura godišnje. Dakle, mogli bismo dobiti 70-80 miliona eura godišnje više od doznaka iz inostranstva ukoliko bi se ukinule provizije koje u ovom trenutku su prilično skupe. I potrebno je raditi ciljano, strateški i odgovorno na koordinaciji nužnih institucija. U prvom redu mislim na dva ministarstva, Ministarstvo vanjskih poslova i Ministarstvo evropskih poslova, na nivou vlade i sa Skupštinom. I zaista mislim i iskreno vjerujem u to da je sada pravi moment za to. I rekao bih još jednu rečenicu. Mislim da ukoliko posmatramo na optimističan i u dobroj vjeri način poteze ljudi koji će biti u budućoj vladi i nove većine, shvatit ćemo da zaista jeste vrijeme za to i evo kao najskoriji primjer bih mogao istaći i jučerašnju odluku o tome da se, kao što znate, što je goruće pitanje u Crnoj Gori ovih dana, to je popis, dakle da se taj popis odloži za mjesec dana, da se otvori društveni i politički dijalog, da se takođe uvaži i preporuka Evropskog parlamenta i na taj način uvažavanjem preporuke Evropskog parlamenta otvaramo mogućnost dijaloga i sa opozicijom, i sa opštinama, i sa drugim institucijama. I to je primjer kako ćemo postupati u onome što je krajnji cilj, a to je da Crna Gora zaista postane članica Evropske unije do 2030. godine, a ja mislim da možemo biti spremni i ranije. Ono što je takođe bitno, osim zatvaranja poglavlja, osim čekiranja određenih uslova i kriterijuma koje imamo, to je evropeizacija Crne Gore, odnosno evropeizacija društva, uvođenje jedne nove, tako reći, političke kulture i mislim da to pokazujemo i treba da nastavimo to da pokazujemo. Ono što hoću da kažem jeste da je vrijeme da krenemo dalje. Hvala. Pomalo bi mi bilo teško i komplikovano u trenutnoj poziciji da komentarišem rad bivše vlade, ali dovoljno je reći da neki ključni akteri prošle vlade nisu dio ove vlade, tako da to je dovoljan komentar na taj dio. Što se tiče vladavine prava, to je jedan od stubova
ove vlade i većine i na kraju krajeva i političkog subjekta kome ja pripadam i o čemu smo i govorili tokom predizborne kampanje. Osim toga, naravno, tu je i borba protiv organizovanog kriminala i korupcije i evropske integracije. Ne bih komentarisao pojedinačne specifične slučajeve, ali ono što želim reći jeste da će nova vlada u svom radu biti prilično pažljiva kada su te stvari u pitanju i da svaka odluka koju vlada donese ili pojedinačna ministarstva budu u skladu sa Ustavom i zakonom i na kraju krajeva u skladu sa najboljim procedurama. Ne mogu da garantujem da se greške neće dešavati, ali ono što mogu da garantujem jeste da će se greške priznati i ispraviti kad god je to moguće. Hvala. Hvala. Ja bih rekao samo jednu rečenicu nadovezujući se na prethodnu diskusiju, a to je da i države članice Evropske unije treba da shvate da proces proširenja i proces reforme Evropske unije treba da idu, odnosno mogu i treba da idu zajedno, ruku pod ruku, a ne konsekutivno. Odnosno, ne bi trebalo da mi čekamo na proces reforme unutar Evropske unije da se dovrši i da bismo onda dobili šansu za pristupanje. Što se tiče vašeg pitanja, zahvaljujem na njemu takođe i s obzirom da je specifično pitanje, shvatit ćete da ću dijelom odgovoriti kao, odnosno u svojstvu kako sam i najavljen, a dijelom ću odgovoriti kao član pokreta Evropa Sad koji je i predvodnik, odnosno najveći konstituent nove parlamentarne većine. U pravu ste da Evropska komisija jeste rekla da očekuje snažnu proevropsku vladu i Crna Gora će takvu vladu i da dobije. Dakle, vlada koja će se formirati u narednim danima će biti snažno proevropski orijentisana. Svi konstituenti te vlade, dakle i svi članovi vlade i njihove partije su takođe snažno proevropski orijentisane partije. Dakle, to je što se tiče vlade. Što se tiče većine, situacija može biti na prvi pogled malo drugačija. S tim što bih takođe želio da istaknem da je upravo Evropa Sad kao najveći konstituent većine zajedno sa nekim drugim svojim partnerima upravo garant da će vlada koju ona formira i koju ona bude predvodila biti proevropska i prozapadno orijentisana. Što se tiče određenih segmenata vašeg pitanja, ja bih razdvojio nešto što bismo definisali kao kontakt ili veza sa Beogradom, odnosno sa Srbijom. U programu i ove vlade i svih prethodnih vlada je takođe i dobrosusjedska saradnja, sarađivati sa Srbijom kao našim susjedom na osnovama međusobnog poštovanja i uvažavanja pojedinačnih nacionalnih interesa će biti interes, odnosno i dio programa i ove vlade i to tako naravno i treba da se nastavi. Što se tiče veza, odnosno odnosa sa Moskvom, činjenica je da su određene partije koje će činiti sadašnju parlamentarnu većinu imali dobar odnos, dobre veze sa Moskvom, ali moram reći da nisu jedini. I neke partije koje su sada u opoziciji su imale jako dobre odnose sa Moskvom, imali su potpisane sporazume sa Jedinstvenom Rusijom, ali ih to nije sprečavalo da budu proevropski i prozapadno orijentisane partije. Tako da u politici nikad ne treba biti isključiv i nikad ne treba a priori negirati mogućnost pozitivnog ili negativnog iskoraka na kraju krajeva. Neki su iskoračili pozitivno, neki su iskoračili negativno, a neke ćemo tek da vidimo kako će se pokazati u narednom periodu. Još bih dodao takođe da što se tiče relacija sa Moskvom, koje su možda u prošlosti mogle biti obilježene zaista istinskim, možda i pozitivnim željama Crne Gore i njenih političara da nastavi sa dobrom saradnjom i dobrim odnosima sa Rusijom u duhu neke tradicije i istorije. Vjerujem da su posljednji događaj kojima svjedočimo, a pri tome mislim na agresiju Rusije na Ukrajinu, pokazali da, odnosno, podstakli sve političke i društvene aktere da napuste određene iluzije koje se tiču odnosa sa Rusijom. I
To je moment koji je nama u Crnoj Gori, a i u regionu, izuzetno značajan i čuli smo to više puta, a to je geostrateško i geopolitičko razmišljanje. Dakle, ta situacija kojoj svjedočimo je navela naše partnere u državama članicama da razmišljaju geostrateški i činjenica je da samo jedinstvo kompletnog evropskog prostora, evropskog kontinenta, uključujući i države Zapadnog Balkana, može da garantuje mir i bezbjednost na cjelokupnom evropskom kontinentu. Takođe je činjenica da ukoliko ostavite jedan prostor praznim, ako vi ne želite da ga ispunite, neko drugi će ga ispuniti. Iz tog razloga je izuzetno važno da imamo očuvanje, odnosno intenziviranje evropskih integracija i snažnih poruka da proširenje je moguće i da će se ono desiti ukoliko se naravno ispune uslovi. I vraćajući se na konstituente trenutne političke većine u Crnoj Gori, ona je konstituisana na osnovu sporazuma, koalicionog sporazuma koji su potpisali i pečatirali svi akteri koji će biti dio te većine i taj sporazum je vrlo jasan, precizan i detaljan. U tom sporazumu su jasno i eksplicitno navedeni principi i prioriteti rada vlade i rada većine. Među njima je evropska perspektiva Crne Gore, jačanje saradnje u NATO-u kroz aktivno i kredibilno članstvo u NATO, potpuna usklađenost sa vanjskom i bezbjednosnom politikom Evropske unije, definiše se kao politički prioritet pristupanje Crne Gore Evropskoj uniji i konkretno se navodi upravo ono što sam i govorio u odgovoru na prvo pitanje, pravosudna imenovanja u pravosuđu i saradnja u parlamentu kako bi se taj cilj postigao, očuvanje i nadgradnje multietničkog sklada i tako dalje i tako dalje. To su vrlo jasne i precizne smjernice koje se nalaze u koalicijalnom sporazumu. Ti principi će takođe biti i osnov programa rada vlade, što će naravno javnost uskoro moći i da vidi. Sporazum je potpisan na 4 godine. Svi su ga akteri potpisali slobodno, dobre volje, stavili svoje potpise i pečate. Naravno, vrijeme će pokazati da li će svi, i ko hoće i ko neće, u narednom periodu poštovati ono što je potpisano i pečatirano, ali mislim da treba da pristupamo ovom pitanju sa dozom realnog optimizma i da konstatujemo da poslije određenih demokratskih promjena prije 3 godine, pa određenog tranzicionog perioda koji smo imali u prethodne 3 godine, podsjetit ću svoje 3. vlada koju dobijamo u posljednje 3 godine, sada je pravi moment za dobre stvari za Crnu Goru, a jedna od tih stvari je definitivno i možda prva na listi prioriteta upravo rad na pristupanju Crne Gore Evropskoj uniji. I to je nešto za što će se ova vlada i moj politički subjekt Evropa Sad, koji čini okosnicu i najveći dio te vlade, zalagati. Ukoliko ne budemo mogli da ispunimo te rezultate, mi ćemo sasvim sigurno snositi političku odgovornost za to.